Da li ulja za kosu štite od toplotnih alata? Ako redovno stilizujete kosu, peglom ili figurom, znate da je termozaštita neophodna kako biste umanjili rizik od oštećenja dlake. Visoke temperature fena, pegla i figara izlažu dlaku temperaturi koja je čak i preko 200 stepeni Celzijusa. Ipak, mnogi kao zaštitu pre peglanja koriste čista ulja za kosu. Da li je ovo dobra praksa i koja je zapravo tačka korenja ulja? Ono što treba gledati kod ulja jeste njegova tolerancija na toplotu, odnosno tačka gorenja. Osim toga, dobra termička zaštita kose mora i da hidrira kosu i da predupredi isušivanje kose. Zato treba da u preparatu tražite kombinaciju glicerina i drugih ovlaživača, ulja, kao i polimera koji prodiru unutar dlake i sprečavaju toplotu da uništi kutikulu. Tačka gorenja ulja je temperatura na kojoj ulje počinje da se dimi, menja boju i da se raspada. Ovaj moment je jako opasan, pogotovo ako se događa na dlaci. Jer se na ovaj način stvara velika količina slobodnih radikala i supstance koja se zove akrolein, koji povećava rizik od kancerogenih oboljenja. Imajte na umu da pegla i figaro na najjačem stepenu proizvode temperaturu od čak 230 stepeni Celzijusa. Ovo su tačke gorenja najčešćih vrsta ulja. Nerafinisano suncokretovo ulje 107 stepeni Celzijusa. Nerafinisano suncokretovo ulje bogato oleinskim kiselinama 160 stepeni Celzijusa. Ekstra devičansko maslinovo ulje 160 stepeni Celzijusa. Kokosovo ulje 177 stepeni Celzijusa. Makadamijino ulje 177 stepeni Celzijusa. Visoko kvalitetno ekstra devičansko maslinovo ulje 207 stepeni Celzijusa. Ulje grožđanih koštica 216 stepeni Celzijusa. Rafinisano suncokretovo ulje 232 stepena Celzijusa. Ulje komine masline 238 stepeni Celzijusa i ulje avokada 271 stepen Celzijusa. Ipak neka ulja sa visokom tačkom gorenja mogu se koristiti kao jedan od sastojaka unutar spreja za termičku zaštitu od toplote. To su ulje grožđanih koštica, arganovo ulje, kokosovo ulje, shea puter i ulje suncokreta. Kako bi dlaka ostala neoštećena prilikom peglanja, feniranja ili uvijanja kose, potrebna je kombinacija sastojaka poput ovlaživača, ali i silikona koji stvaraju zaštitni film oko dlake. Ako ste naneli samo biljno ulje i izostavili sprej za termičku zaštitu ili lagani regenerator u spreju, kosa će vam dodatno otežati. Ako slučajno preterate sa temperaturom styling aparata, uz pomoć ulja ćete zapravo spržiti kosu. Zato je najbolja varijanta u zaštitu uključiti ulja sa visokom tačkom gorenja u kombinaciji sa sprejem za termozaštitu kose. Zapratite nas za još saveta.